se približavamo početku probnog rada, trebamo aktivnije da radimo na podizanju ekološke svijesti građana, da im objasnimo koje mogućnosti pruža regionalni sistem za upravljanje otpadom i koje su prednosti regionalnog sistema za upravljanje otpadom. Iz tog razloga smo izradili plan komunikacije i vidljivosti. A tokom izrade ovog plana smo došli do zaključka da za realizaciju edukativnih aktivnosti potrebni su nam partneri kako bismo uspješno realizovali akcije u cilju podizanja ekološke svijesti građana. Sa namjerom da se uspostavi partnerski odnosi sa nevladinim organizacijama, pre nekoliko mjeseci smo održali s njima okrugli stol i ponudili smo saradnju u realizaciji, kao što sam rekla, edukativnih aktivnosti. Današnji dan, to je potpisivanje memoranduma o saradnji, je dokaz za spremnost nevladinih organizacija za uspostavljanje partnerskog odnosa. Sa ovim memorandumom ćemo definisati zajedničke ciljeve, oblasti saradnje i oblik saradnje, a u stvari glavni cilj nam je da, kao što sam rekla, približimo građanima regionalni sistem za upravljanje otpadom, da im predstavimo značaj reciklaže, da im predstavimo negativne efekte neadekvatnog odlaganja otpada i sl. Konkretno u našem slučaju znači da trebamo regionalni sistem upravljanja otpadom građanima da predstavimo, da predstavimo mogućnosti koje sistem pruža, a konkretno što se tiče mogućnosti za građane sa izgradnjom regionalnog sistema upravljanja otpadom, pružat će se infrastruktura za preuzimanje opasnog otpada iz domaćinstava, zatim za preuzimanje kabastog otpada, za preuzimanje zelenog otpada i za pospešivanje rezultata u pogledu reciklaže otpada putem uvođenja sistema primarne separacije otpada. Cilj edukacije je da objasnimo građanima koje su mogućnosti i na koji način mogu da se uključe u sprovođenje mera koje su sastavni deo regionalnog sistema za upravljanje otpadom. Ispred Centra za ekologiju i održivi razvoj, CEKO, drago nam je da danas potpisujemo ovaj ugovor s regionalnom deponijom. Njime ćemo potvrditi naše opredeljenje i nastavak rada na selekciji otpada, na pravilnom zbrinjavanju otpada i podržat ćemo aktivnosti regionalne deponije i njihov projekat da bi se sistem sakupljanja i odlaganja otpada u gradu poboljšao. Mi smo imali ranijih godina aktivnosti na ovoj temi, znači podigli smo one nadstrešnice za selektivno sakupljanje otpada kroz IPA projekte i hteli bismo da narednim koracima i aktivnostima na edukaciji i promovisanju građana pomognemo da se ovaj sistem još bolje uredi u smislu da se uvedu posebne karte za sakupljanje otpada, za možda mokri suvi otpad, da se znači cena otpada naplaćuje po količini, a ne po kvadraturi stana i niz takvih mera. Trebam naglasiti da ćemo mi biti nadležni za upravljanje objektima regionalnog sistema za upravljanje otpadom koji obuhvata transfer stanice, centre za sakupljanje otpada gde građani mogu predati svoj kabasti otpad, opasan otpad iz domaćinstva i zeleni otpad, i upravljat ćemo kompleksom regionalne deponije, a prikupljanje otpada će i u buduće biti u nadležnosti javnih preduzeća koji sada vrše prikupljanje otpada. U stvari, nama će javna preduzeća biti partneri jer oni će nama predati na tretman i na bezbedno odlaganje
otpad. Znači, što se tiče primarne separacije, to ostaje organizovanje sakupljanja otpada, reciklabilnog otpada, ostaje u nadležnosti javnih preduzeća za prikupljanje otpadu, s tim da obuhvat cijele investicije je i nabavka autosmećera, kontejnere i kante za potrebe javnih preduzeća, da bi mogli organizovati sistem prikupljanja otpada na teritoriji cijelog regiona i da bi mogli da pokrenu sistem primarne separacije, to je sistem dvije kante. Jedna kanta će biti za reciklabilni otpad, a druga kanta će biti za mešani otpad. S tim da za nabavku autosmećera, kontejnera i kanti su značajna sredstva izdvojena iz republičkog budžeta, ali nažalost ta nisu dovoljne za to da se primarna separacija organizuje odmah za svako domaćinstvo, nego će se postepeno širiti krug domaćinstava koje će imati ovu uslugu. Znači, u uvođenju sistema primarne separacije, pored toga da ćemo raditi sa nevladinim organizacijama, trebamo uključiti i javna preduzeća i u stvari naš zajednički interes je da se približi građanima mogućnost, u stvari informacija, mogućnost razvrstavanja otpada na mjesto nastanka. I ovakvi dokumenti su od značaja, kao što su memorandumi o saradnji, jer jedino stvarno zajedno možemo mnogo više da uradimo. Ciljevi organizacije jesu da budu u prirodi i na terenu, ali isto tako nama najteži segment jeste lobiranje, odnosno ništa ne možemo da uradimo ili malo toga možemo da uradimo ako nemamo dokumenta, ako nemamo planove, ako nemamo potpisana dokumenta kao što je ovaj memorandum. Regionalna deponija svaki dan radi na rešavanju jednog velikog ekološkog problema, a u pitanju je problem neadekvatnog odlaganja otpada. Ovaj problem ćemo rešiti izgradnjom regionalnog sistema za upravljanje čvrstim komunalnim otpadom, a sad, kako se približavamo početku probnog rada, pored aktivnosti na izgradnju infrastrukture, veliki akcenat trebamo da stavimo i na edukativne aktivnosti, to jest na podizanje ekološke svesti građana, kako bismo građanima predstavili mogućnosti koje regionalni sistem za upravljanje otpadom pruža i kako bismo im približili uopšte ceo regionalni sistem za upravljanje otpadom. Sa ciljem da sistematski pristupimo edukativnim aktivnostima, pripremili smo plan komunikacije i vidljivosti, a tokom izrade tog plana došli smo do zaključka da za uspešnu realizaciju edukativnih aktivnosti i akcija potrebni su nam partneri. Sa ciljem da nađemo partnere u realizaciji ovih akcija, održali smo okrugli sto sa nevladinim organizacijama, kada smo tražili od njih da nam budu partneri koje nam od izuzetnog značaja uzimajući u obzir rezultate koji su već oni postigli u sferi podizanja ekološke svesti građana. Danas smo se okupili kao rezultat spremnosti nevladinih organizacija za uspostavljanje partnerskog odnosa koji će se formalizovati putem potpisivanja memoranduma o saradnji. Sa ovim memorandumom o saradnji ćemo utvrditi oblasti saradnje i oblike saradnje, ali u stvari zajednički cilj nam je da pružimo informacije građanima o značaju regionalnog sistema za upravljanje otpadom, da pružimo informacije o značaju reciklaže,
o negativnim efektima neadekvatnog odlaganja otpada i slične poruke vezano za otpad. Na kraju bi iskoristila priliku samo da naglasim zašto smo se danas okupili, pored toga da je 5. jun dan zaštite životne sredine. Okupili smo se danas jer smatramo da je sada prava prilika za to da se uspostavi jedan ovakav partnerski odnos i da krenemo aktivnije sa realizacijom edukativnih aktivnosti, jer veći deo infrastrukture koji se gradi u sklopu regionalnog sistema za upravljanje otpadom je izgrađen. Izgrađene su transfer stanice sa centrima za sakupljanje otpada u Bačkoj Topoli, Kanježi i Senti. Zatim, izgrađeni su centri za sakupljanje otpada u Novom Kneževcu, Čoki i Malom Iđošu. Ovi objekti se trenutno testiraju. Zatim, nabavili smo vozila za daljinski transport otpada, to je za transport otpada sa transfer stanica do regionalnog centra za upravljanje otpadom, a građevinski radovi na izgradnji regionalnog centra za upravljanje otpadom će se završiti krajem septembra. Ovo podrazumeva da ćemo krajem godine biti u prilici da testiramo opremu i za regionalni centar za upravljanje otpadom i da krenemo sa probnim radom, a onda će se u stvari stvoriti adekvatna infrastruktura na jedan savremen način upravljanja otpadom i tada će naša saradnja biti od izuzetnog značaja kada ćemo imati potrebu da, kao što sam već rekla, predstavimo građanima mogućnosti koje sam sistem pruža i prednosti sistema. Memorandum o saradnji će se potpisati sa Centrom za ekologiju i održivi razvoj CEKOR iz Subotice, zatim sa Udruženjem građana Teras iz Subotice, Centrom za istraživanje u politici Argument iz Prijepolja Ogranak u Subotici, Ekološkim društvom APUS iz Bačke Topole, Udruženjem građana Razvoj sela iz Čoke, Udruženjem građana MOBA iz Čoke, zatim Udruženjem građana Zeleno oko iz Trešnjevca, Udruženjem Sklad sa prirodom iz Subotice, Udruženjem Mladi i selo iz Subotice, Ekološkim društvom Greenhead iz Malog Iđoša, Ekološkim udruženjem Tisa klub iz Kanjiže, Centrom za regionalne istraživanja iz Subotice, Edukativnim centrom Roma iz Subotice, nevladinom organizacijom Koncept ekologija, energija, ekonomija iz Subotice i sa Kancelarijom za mlade grada Subotice. Drago mi je da danas možemo na ovaj način obeležiti 5. juni i drago mi je da ćemo svi ovako uvezani kroz ove memorandume sarađivati na pitanju pravilnog zbrinjavanja i odlaganja otpada. Vi znate da u Subotici ova postojeća deponija koja nije regionalna i nije sanitarna, već godinama mora da se reši, da je davno, davno već trebalo da to pitanje rešimo i sada je baš lepa prilika da ćemo uskoro imati izgrađenu regionalnu deponiju uz pomoć novaca Evropske unije, da imamo jedan savremen i modern sistem odlaganja. Mi kao organizacija smo u Nacionalnom konventu o Evropskoj uniji i pratimo pridruživanje Srbije u ovoj oblasti. Znači, u Srbiji je veliki problem sam otpad. Sve zemlje članice koje su imale pristupanje u prethodnom periodu nisu imale ovoliko problema oko otpada kao što ima Srbija, rekla bih.
Tako da mi i u drugim oblastima, znači pitanje voda, pitanje zaštite prirode i druge oblasti, sve, na sve to utiče nepravilno zbrinjavanje otpada. Znači, postojeća smetlišta, manjak kazni, sankcionisanja takvih radnji, sve to situacije u kojoj se sada nalazimo i mi zajedničkim snagama trebamo i kroz sprovođenje regionalnih planova i lokalnih planova za upravljanje otpadom da težimo ka standardima i Evropske unije, ali ne samo zbog Evropske unije, nego zbog nas samih. Da jednostavno živimo u jednoj čistijoj i zdravijoj sredini i da stvaramo što manje otpada, da budemo u stvari društvo bez otpada. Postoje opštine u kojima ima nula otpada. Znači, postoje takvi projekti, postoje znači, mnoga sredstva i Evropske unije za stvaranje takvog društva i Subotica zaista ima sve predispozicije da bude jedan takav grad za primjer, čak i u Evropi jednog dana da ima nula otpada. Smatram da na ovaj način jedino možemo mi da te ljude koji su na deponiji, možda da im pronađemo način kako regionalna deponija će biti izmeštena iz Subotice, kako da dođe do toga, da nastave ono što su započeli, ali i da krajnji cilj imamo da Subotica bude sa nulom otpada. Hvala za tu ideju. Jer smatram da jedino na ovaj način možemo da dođemo do tog cilja. Svako pojedinačno ćemo idemo u tom pravcu, uvijek jako uložimo mnogo energije, ne znam da ćemo stići do cilja, a ovo je jedini naš platform za cilj zajedničkog cilja. Znači, meni je cilj da ljudi koji skupljaju sekundarni sedimino neke generacije, žive, znači više generacije u tim porodicama postoje, da nastaje to što rade sada, ili da im unapredimo njihov život, organizovanje drugačije reciklaže, sistema reciklaže otpada, i da dođemo do tog da damo i naš doprinos ka vama, vašim ciljima i budućnosti.